narodi, država i države koji ne vode računa o svojoj prošlosti, ne vode računa o historiji, ne vode računa o tome šta se dešavalo u periodima kada su stradali najveći rodoljubi države Bosne i Hercegovine, je narod koji se mora zamisliti na svojom sudbinom. Općinska organizacija Stranke za Bosnu i Hercegovinu je u skladu sa svojim programskim ciljevima i zadacima, u skladu sa svojom patrijatskom bosansko-hercegovačkom misijom i danas ovdje na skromnom zadatku da se na jedan vrlo skroman način oda počast, poštovanje za 12 osoba poginulih u jednoj velikoj katastrofi koja je zadesila mjesnu zajednicu Gornja Dobošnica 26. augusta 1992. godine, kada su avionskom bombom tipa Krmača u kući Salibašića ubijeno 12 osoba. Dakle, ovo je klasičan primjer genocida, klasičan primjer ubijanja civilnog stanovništva i svi oni koji su odgovorni za ovo kad tad mora izaći na lice pravde, da li putem sudskih institucija ili na neke druge načine. Stranka za Bosnu i Hercegovinu će i dalje nastaviti obilježavanja svih dešavanja vezanih za agresiju na državu Bosnu i Hercegovinu u periodu 92-95, kao i neke druge važne događaje vezane za prošlost države Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem se članovima delegacije općinske organizacije Stranke za Bosnu i Hercegovinu što su danas bili na ovom važnom i da se tako izrazim sveto mjesto kad je u pitanju Gornja Dobošnica, općina Lukavac i država Bosna i Hercegovina.